إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد مي privodimo kraju komentar tri načela od Muhammeda ibn al-Wahhaba, radimo svakako treće načelo, a to je spoznaja Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, odnosno ko je on bio, sa čime je došao i osnovne stvari koje su tu spomenute. Zadnji što smo govorili, spominjali smo tefsir ajeta iz suri El-Mudessir, pa smo govorili o značenju وَثِيَابَكَ فَتَحِرِ i tako dalje, pa smo zadržali na tome. To je zadnje što smo spomenuli. Jedno što od toga ostalo u kontekstu da nismo govorili, a to je peti ajet suri Mudessir, وَرُجْزَ فَهْجُرْ i kipova se kloni. Kaže ovdje Muhammed al-Wahhab, ruđs znači asnam, وَهَجْرُهَا تَرْكُهَا, odnosno ostavljanje, ignorisanje, ostavljanje kipova. A onda u nastavku ovdje Muhammed al-Wahhab spomenuo ono što je u drugim knjigama detaljnije pojasnio, znači ostavljanje kipova i onih koji obožavaju, u obaratu minha i odricanje od njih, i onih koji obožavaju, u adavetuha i ispoljavanje prijateljstva prema njima, i onih koji obožavaju, u afirakuha i odvajanje od njih, znači fizičko razdvajanje od njih i od, od onih koji obožavaju kipove mušrika. Pa je to ovdje, pošto vraćamo na komentar šeha Saliha Usajmija, on je to istim riječima ovdje pretumačio samo na arapskom jeziku, ovo prilike što sam ja sad spomenuo. A to je ove četiri stvari spomenute, koje su spomenute, kaže, i on je rekao da su to četiri usula, četiri temelja. Četiri temelja u heđrul ma'budat, ignorisanju, odricanju, ostavljanju onog što se obožava mimo Allaha dželešanu, ma'budat min dunila. A to je znači ostavljanje, odvajanje od njih, odricanje njih, ispoljavanje prijateljstva prema njima i istovremeno prema onima koji ispoljavaju, odnosno obožavaju božanstvo mimo Allaha dželešanu. Kaže šejh Salih Usajmi, kaže وَهَذِهِ الْأُصُولُ لَا تَخْتَسُ بِعِبَادَةِ الْأَصْنَامِ. I ovo je vrlo bitan dodatak, kaže ovi temelje, ova četiri stvari spomenute, ove četiri stvari spomenute, a to je znači ostavljanje kipova i onih koji obožavaju, odvajanje od njih, fizičko odvajanje od njih i onih koji obožavaju, odricanje od njih i onih koji obožavaju i ispoljavanje prijateljstva prema njima i onima koji obožavaju. Kaže, ova četiri temelja se ne odnose specifično na ibadet il asnam, na obožavanje kipova. Bel te umu, a ibadete maju tahadu minel aliheti dunela. Nego se, kaže, odnosi i na, i, znači, obuhvata je na ibadet, obožavanje svega onog što se uzme za božanstvo mimo Allaha dželešanu, a ne na samo, na kipove. Znači, na sve vrste širka. E sad, da li se ovo odnosi i na kjafire? Na kjafire, ehl kitabije. Da li se odnosi na njih ili ne odnosi? Jer to nisu ovdje spomenuli. Jer se isključivo odnosi na mušrike. Nadam se da znate odgovor na to. U nastavku kaže Muhammed al-Wahhab, ahada ala hada ašre sinin, i kaže ahada hada, znači pozivao je u ovo, pozivao u tevhid i ostavljanje širka 10 godina. Jedu ila tevhid, i to ću ponoviti poslije, jedu ila tevhid, pozivao u tevhid, u abade ala ašri oriđe ila sema, a nakon, kaže, 10 godina uzdignut je na nebo, وَفُرِدَتْ عَلَيْهِ السَّلَوَاتُ الْحَمْسُ, i propisano mu je 5 namaza. Pročitat ćemo prvo ovaj tekst, pa ćemo da komentarisati. وَصَلَّا فِي
Mekete selate sinin i klanjao je u Meki tri godine prije hidžre, znači. Tri godine prije hidžre je klanjao pet vakata namaza poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znači bilo naređeno, to prvo naravno sahabima. U obadeha umire bil hidžreti, nakon toga mu naređena hidžra ila Medine, umet da učin hidžu Medinu, tad grad se zvao Jesrib, poslije je promijenjeno ime pa se zvao Medina. Znači, nakon što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada je postao vjerovjesnik, a poslije toga poslanik, bio je, znači, boravio je 10 godina u Mekki, među mušicima, pozivao je mušike u islam i pozivao ih u tevhid. I to je glavna bila misija. Nakon što je prošla 10 godina i uzdignut je na nebesa, odnosno Isra'u i Mi'rađ, koji se desili poznati događaj, opisani u dva sahiha. Znači, kada je i poznato razilaženje, da li je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da li je uzdignut, samo da li mu je duša to doživjela ili je tijelo duša, da li je i tijelom i dušom bio na Isra'u i Mi'rađu ili samo dušom. Ili ono slabo mišljenje da je samo srcem, da je to sanjao. Znači, bio je podignut, znači noćno putovanje Isra do Mešhed al-Aqsa, poslije toga uzdignut na nebesa, a Mi'rađuhu, znači koje se desio nakon Isra, znači noćno putovanje do Bejtul Maqdisa i klanjanje namaza sa vjerovjesnicima, predvođenje namaza, tako da je poznati događaj koji su opisani u dva sahiha. U tim povodom, odnosno tim događajima je propisano 5 vakata namaza, odnosno smanjeno je sa 50 na 5 vakata namaza, a ista nagrada ima u toj noći. Znači, a to se desilo, kaže, prije 3 godine, prije hidžre u Medinu, propisan je namaz. Znači, namaz je bio od prvih vađiba vjeri, znači prije i posta, prije zekata, prije hađa, govorimo o ruknovima islama. Kaže, vasalla fi Mekke thalasa sinin, znači klanjao, znači u Mekke klanjao 5 vakata namaza. Koji je namaz klanjao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, koji je namaz klanjao prije pozivanja 5 vakata namaza, oko toga ima različito mišljenje, da li je klanjao samo 2 ili klanjao i ujutro i naveče po 2. Nema preciznih dokaza za to. Ali je definitivno klanjao. Znači, poslije toga, znači, naređeno da učini hidžu u Jesrib, kako se zvala tada, poslije, znači, kada je formirana muslimanska islamska država u Medini, poslije je promijenjeno ime u Medina, a prije toga je bio grad Jesrib, gdje su bile živjeli Ansarije i Židovi i na onom mušljicu koji sada bili tamo. Nakon ovoga autor govori o hidžri. Znači, ovdje vidimo u ovom trećem spoznaju Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, ima tu govora i historijskog pomiješano sa pojašnjavanjem historijskih, znači, događaja i pomiješano sa time u što je pozivao, čime se bavio, šta je radio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, od akidijskih stvari. Kaže, vel hidžetu faridatun ala hadihi al-umma min baladi shirki ila baladi islam. A kaže, hidžra je farz ovom umetu, da se učini iz zemlje širka u zemlju islama. Vahije baqijatun ila entekume sa, i kaže, hidža traje, hidža će trajati do sudnjeg dan, sve dok nastupi sudnji dan. Vodelilo qavlu ta'ala, a dokaz za to su riječi uzvišenog, a to je onaj poznati, ona grupa ajeta, u suri An-Nisa od 97. do 99. ajeta, u kojem se spominje hidža, odnosno ajeti govori o prijetnji onima koji nisu učinili hidžu. I to će pojasniti ovdje u nastavku kada spomene tefsir od imama Begavija u njegovom poznatom tefsiru. Pa da pročitamo te ajete, pa ćemo se poslije vratiti na pojašnjenje hidže i kada je ona propisana, uz koje šartove i tako dalje. Inna ladina tevafahumul melaiketu zalimi enfusihim. Zaista oni
koga usmrte meleci, čiju dušu uzmu, dali mi enfusi koji je prema sebi učinili zunom, kalu fime kuntum, bit će im rečeno gdje, šta ste radili, gdje ste bili, kalu kunnamu stad afine fil ard, oni će reći bili smo potlačeni na zemlji, kalu elem tekun ardullahi vasijaten fetuhađiru fiha, pa će im biti rečeno zar nije Allahova zemlja široka, pa da učinite hijđru, fe ulajke me'vahum džehennem, kaže, oni, njima će boravište, takvima će biti boravište džehennema, sajat masira, a grozno, ono ružno, ono mjesto i ružan završetak. Ilel mustad afine mine riđali van isavali dan. Osim, kaže, onih potlačenih, mustad afa, potlačenih od ljudi, žena i djeci. La jestati une hileten. Hile, snalažljivost. Nisu bili dovoljno snalažljivi, znači od smisla stariji ljudi, od ljudi, žena i djeci, koji nisu dovoljno snalažljivi, na učine hiđu, vola jehte dune se bila, niti znaju puta. Znači, nemaju mogućnosti da učine hiđu. Fe ulajke asallahu en ja'fuve anhum, njima će Allah želešanuhu preći preko toga, oprostit će im. Bokane Allahu afuvan, gafura, Allah šan onaj koji prašta i prelazi preko grijeha. A onda spominje drugi ajet sure Al-Ankebut, vezan za hidžu. Ja ibadi alladina amenu, inna ardi vasi'a. O moji robovi, koji vjerujete, inna ardi zaista je moja zemlja vasi'a, široka, prostrana. Fa iyyaya fa'budun, i samo mene obožavajte. Odnosno, čemu se, zašto se ovdje spominju ajetu da je zemlja prostrana? U smislu, ako na jednom mjestu, u jednoj sredini, u jednoj državi, u jednom režimu, s jednom sistemu ne možeš da obožavaš Allaha Đelešanuhu, pa promijeni to mjesto, ostavi tu sredinu, idi tamo, živi tamo gdje možeš da ispoljavaš vjeru. I zato je vezan propis hidžre, govorit ćemo o tim šartovima, kada je vađib učiniti hidžu. U nastavku kaže Muhammed al-Wahhab, navodi riječi ovdje imama Begavi u tefsiru ovog ajeta, qala al-Begavi rahimahullahu ta'ala sebebu nuzule hadil aje, kaže imam Begavi u svom tefsiru, povod objave ovih ajeta ili ovog ajeta, kaže fil muslimine alladine bi Mekka lem yuhadiru, kaže riječi, kaže o muslima, objavljeno povodom muslimana koji su bili u Mekki i nisu učinili hidžu. Znači, većina muslimana su učinili hidžu, manja skupina, ili oni koji su primali islam su ostajali su u Mekki, nisu učinili hidžu. Nadahumullahu bismil iman, pa je Allah dželešanuhu oslovio ih, obratio im se sa imenom imana. Sa imenom imana, što znači da činjenje hidže nije djelo kufra, ne izvodi iz islama. I da završimo ovdje sa ovim hadisom o delilu adal hijreti mine suna, kaže dokaz da propisanost hijre i suneta kauluhu sallallahu alaihi sallam la ten qati od hijretu, ne prekida, ne prestaje hijra, hatta ten qati od tevbetu, sve dok ne prestane teuba, vada ten qati od tevbetu, a ne prestaje teuba, hatta tatlu a šemsu min magriba, sve dok ne izađe sunce sa zapada. Hadis je vjerodostojan, bilježi ga Ebu Daud i ocjenjen vjerodostojni od imama hadisa. Odnosno, hadis ide u prilog tome da hidža traje sve do sudnjeg dana. I nema razilaženja kod toga da hidža traje, a onaj hadis mutefekun alejhi u kojem je došla la hidžrete ba'da al-fetr, nema hidžre nakon fetha, nakon oslobođenja Mekke, to se misli nema hidžre više iz Mekke, jer je oslobođena Mekka, iz Mekke u Medinu. Odnosi se na, znači, oni koji su bili u Mekki, kada je osvojena, oslobođena Mekka, znači nima potrebe sada čini hidža u Medinu. Na to se odnosi taj hadis. Volakin džihadu van nijetun u nastavu hadisa. Ostao je borba na lahom putu i nijet. Dobro. Znači, ovi ajeti govori o hidži. Šta je ovdje bitna stvar ovih ajeta i uopće navođenje ovog pogleda u tome da, znači, govori o tome da muslimani gdje ne mogu da ispoljavaju, ili onako primi islam, sve jedno, neko živi u neislamskoj sredini sa kjafirima,
i primi islam. I tu ne može ispoljavati islam, ne daje mu, ne daje mu njegovi rođaci, rodbina, ukućani, bilo ko, ne daje mu, ili sredina, država. Bilo to veća ili manja skupina. Ne može ispoljavati propise vjeri. Obavezno da učini hidžu. Znači da ode u mjesto, da promijeni, radi Allaha dželešanuhu, znači tu je bitan nijet, kao što je došlo u hadisu, onaj hadis od Omera radijallahu anhu, innamal a'malu binnijat, tu se spominje hidža, nijet hidže, zbog čega je učini, radi Allaha ili radi dunjalka. Znači, propisano da se učini hidža, da se ode u drugo mjesto živi, da se promijeni mjesto sredine gdje se živi, da bi se moglo, da bi se moglo ispoljavati vjera, da se moglo živjeti po islamu. I to je propisano muslimanima. Što znači da je vjera, praktikovanje vjere iznad, iznad sredine u kojoj živiš, iznad domoljublja, rodoljublja, da neko kaže ovaj, u smislu kako su kod nas, Bosna, nema Bosne, nigdje gdje god ješ, Bosna, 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 a sad recimo ti u Bosni nemaš ispoljavati islam. Znači islam iznad Bosne, iznad Saudijske Arabije, bilo koje države, ibretio u ispoljavanju vjere i obožavanju lašane u tevhidu, a ne vezano za narod, za mjesto, grad, selo ili tome slično. I u tom jest univerzalnost veličina islama, da se islam uzdigao, prihvata različitost i potvrđuje, ali ne da bude razlog tlačenja, omalovažavanja, zuluma jedina drugima i davanje prednosti na osnovu toga, nego da je to, svako se rodi u takvom stanju, ne bira ga, a iznad toga je vjera, iznad toga je znači, obožavanje Allaha dželešanuhu i tevhid. Šta znači hidža? Ovdje je rečeno, ovaj, znači on je dao definiciju, Muhammed ibn Abdulvahab dao definiciju, onu poznatu, klasičnu definiciju. A to je da se ostavi mjesto širka, odnosno mjesto kufra gdje prevlađuju, gdje vlađuju propisi vladanja, opći propisi ili zakoni vladanja su neislamski, da se ostavi tako mjesto ako se ne može ispoljavati vjera i ode u mjesto gdje prevlađuje islam i muslimani, gdje se može ispoljavati vjera. A naravno, hidža je došla i u drugim hadisima, u drugom kontekstu, i u drugim šerijetskim tekstovima, pa zato ovdje navodi opće značenje hidžri šejh Salih Usajmi, kada kaže da hidža šerijetski, definicija hidže, kaže terku ma jekrehullahu wa jebahu ila ma juhibu verdav. Kaže, ostavlja ono što Allah dželešanuhu mrzi, što ne voli i sa čime nije zadovoljan, kaže a ila ma juhibu, a da se ide prema onom što voli, da se čini i uradi ono što voli i sa čime je zadovoljan. I kaže, zato imam tri vrste hidžre. Kaže, hidža tu ameli su, hidža kaže, hidža ostavljanje lošeg djela. Kaže, bil kufri, kaže, u terkul kufri, u al maasi, u sejjad. Znači, ostavljanje lošeg djela, ostavljanje kufra, ostavljanje grijeha i svega onoga što je zabranjeno, loših dijela, grijeha. To je prva vrsta hidžre, ona je došla u hadisima, spomenuta. I to je vrsta hidžre. Ostaviti ono, znači, loša dijela, grijehe, ostaviti kufr. To je hidžra. To je jedna vrsta hidžra. Druga vrsta hidžre, kaže, hidžru beledi su ostavljanje lošeg mjesta. Bi mufaraqati dari wa tahawuli anha ila ghayriha, kaže ostavljanje lošeg mjesta, loše sredine, lošeg grada, sela, napuštanje tog mjesta odlaskom u neko drugo mjesto. I treća vrsta hidže, hidžetu ashabisu, hidža ostavljanje lošeg društva, bi muđanebeti men yu'maru bi hijrihi, i znači da se ostavi, da se ode i napusti onaj koga je propisano ignorisati, minel keferati vol mutadiati vol fusaq, od kafira, novotara i griješnika. Znači, ostavljanje loših društva koje je propisano ostaviti, a to je od kafira, novotara i griješnika, velikih griješnika. U takvom društvu muslima ne treba da boravi, treba da ih se kloni, da bi sačuva svoju vjeru. Može boraviti, dolaziti sa njima u kontakt samo radi davi. To su ta tri poimanja hidžre. Znači, prvo, ostavljanje harama, loših dijela, od kufra, griha i tako dalje. Treće, ostavljanje lošeg mjesta, sredine gdje se živi, gdje prevlađuje kufr.
Treći je ostavljanje lošeg društva. Znači vidimo ti trostruku vrstu hidže, ostavljanje, znači harama, ostavljanje lošeg mjesta i ostavljanje lošeg društva. A ona znači klasična definicija hidže je ovo što spomenuo šejh Muhammed ibn al-Vehab, a to je ostavljanje hidža se oba, kako kod nas kažu. Ostavljanje znači zemlje širka ili kufra i odlazak u zemlju islama. Neki učenjaci spominju ostavljanje zemlje beledul bid'ati, mjesta sredine gdje prevlađuje novotarija, odlazak u mjesto gdje se praktikuje sunet i tako dalje. Znači ima raznorazni termine, terminologije u tom kontekstu. Osnovna je definicija ovo, znači ostavljanje mjesta sredine koje prevlađuje kufr i kafiri, odlazak u mjesto gdje prevlađuje islam i muslimani. Naravno, šta je smisao toga? Da se može ispoljavati praktiku kad islam bolji i kvalitetniji. Da se može učiti vjera, da se može ispoljavati vjera. To je smisao hidže. Uglavnom, hidža je vađib kad se ispune dva šarta. On je spominuo ta dva šarta. I ovo je vrlo bitna stvar. Kod nas je bilo baratara, nakon rata su bile prevedene i proširene nekakve fetve, kako kažem, nekakve nesiljom žanjem u smislu, koje su fetve odgovar za određeno mjesto, određenu sredinu, od određenih šejhova, da nije dozvoljno živjeti na zapad, da se mora učiniti hidža, može biti na zapad samo ići ko školu i ko ide u davu, ko ovo, ko ono, i tako slične neke fetve, pa je tu bio blagi nekakav nesporazum ili nekakve šube su ubačene s te strane. A osnova je ovo stvari, jer ovo mesela hidže, ono su pisali učenjaci prije 1000 godina i više. Dva poznata učenjaka koji su detaljno obradili u meselu su, to su Maverdi, šafijski učenjak, i hanbelijski učenjak Ibn Kudame. Maverdi u knjizi Havel Kebir, a Ibn Kudame u knjizi El Mugni. A u Ibn Kudame, u stvari njegova ta neprikosnovena knjiga El Mugni, on i jest stil pisanja preslikao od šafijskog učenjaka Maverdija, čiji je stil bio takav pisanja u knjizi Havel Kebir. Samo što je Ibn Kudame još došao sa kvalitetnijim stvarima u svojoj knjizi. U smislu obrađivanja fikhu mukare, obrađivanja mesela detaljno sa svim stavovima, dokazima, argumentima, navođenjima, stavovima uleme, učenjaka, od čega se složio, od čega se različni dokazi, argumenti, odgovorni argumenti i tako dalje. Jedna neprikosnovena knjiga El Mugni. Ali je znači preslikana i uzeta od šafijskog učenjaka Maverdija. Njih dvojica su prvi govorili o tome. Govorili o tome znači da bi bilo vađib učiniti hidžru. Znači, prije što se pojavilo savremeno doba i da prevladaju kafiri muslimanskim sredinama. A to je, znači, bio vađbe, hidža moraš se ispuniti dva šarta. Prvi je šart da se ne može ispoljavati vjera. Da musliman živi u nekoj nemuslimanskoj sredini i da ne može ispoljavati vjeru. Izharu din. Da ispoljava vjeru smiru, da živi povijek. Šta znači ispoljavanje vjeri? Izharu din. A to je, kaže, i'lanu sha'airihi, a to je u stvari da izvršava vađbe vjeri. Osnovni vađbe vjeri su 5 ili 4 ruknova islama. To su osnovni temelji vjeri. Ruknova islama. Znači, počev od 2 šehadeta, namaza, posti, hađa, zekata. Znači, u sredini gdje musliman ne može izvršavati, ispoljavati ruknova islama, znači, nema sumnje da mu je vađib učini hidžu. Mnogi učenjaci dodaju ovdje još druge vađibe, ne samo ovi ruknovi islama, i druge vađibe. Međutim, jer ako se otvorili tome vrata, onda ćemo doći od toga, pošto vađib ima stotine. Jel? Znači, ako fali jedna vađib nešto da ispolji, šta da radi, ne čini se hidža zbog toga. Pitno je ovdje da ruknove islama može ispoljavati. Znači, to je prvi šart, da može vršiti idharu din. Znači, da ispoljava, izvršava obilježja vjerije. A to su i ruknovi islama. A drugi je šart kudret el huruđ min beled el kufr. Da je u mogućnosti da napusti zemlju, neislamsku zemlju s kojoj treba učiniti hidžu. Mogućnost misli se materijalna, financijska, papirima danas, vizama, ovim onim. Znači, da je u mogućnosti da učini hidžu. Znači, da bi bilo vađib da učini hidžu, mora se ispuniti ova dva šarta. Da ne može ispoljavati vjeru, ruknove, znači osnove vjeri, i da ima mogućnost da učini hidžu.
materijalnu, fizičku, zdravstvenu. Znači, tada je vađib. Kada je mustehab? Kada može ispoljavati vjeru, a živi u nemuslimanskoj zemlji. Mustehab je tada učiniti hidžu. Što bolje da živi među muslimanima. Jer tamo izlaže sebe, svoju porodicu, da popusti vjeru, da poklekne. Naravno, opet uz uslov da je mogućnost da učini hidžu. To su ta dva šarta. Znači, to su ta dva šarta, za njih imaju argumenti, dokaze. Ja sam pisao detaljnije o tome meseli još davno. Imaju dokaz za to da treba ispoljiti ta dva šarta. Međutim, ovdje je zanimljivo da šejh Salih Osajmi dodaje još jedan šart. Taj šart, ja nisam našao da je neko spominjati šart u ovim starijim knjigama kod učenjaka, možda još neko od ovih savremeni učenjaka salefijski, a to je da je dodao još jedan šart, kaže idharu din, ispoljavanje vjerije, kaže, to je i'lanu sha'irihi, a to je, znači, ispoljavanje obilježja vjere, misli se od po zekat, hađ, namaz. A kaže on, drugi je šart, kaže ibtalu din ili mušrikin. Da imaš mogućnost da govoriš o ništavnosti vjeri mušrika, odnosno kafira gdje živiš. Da je njihova vjera batil, da nije ispravna, da je kufr i tome slično. Pa kaže on, kaže ovo me govorila kao skupina učenjaka je ovo naglasila. Misli ovdje, onda spominje Abdulatifa, šeha Abdulatifa, to sve ulema, takozvana ulema Davi, koji su došli nakon Muhammeda Abdul Vahaba. Da su govorili o tome, znači da je šart taj da u nemuslimanskoj zemlji, i ako možeš ispoljavati obilježja vjeri, ruknove islama, da moraš biti u mogućnosti i da govoriš o ništavnosti vjeri mušrika i kafira. Da je batil, da je kufr. S tim da naglasim, znači da ovaj drugi šart, ovo islamski pravnici nisu naglašavci koji su govorili o ovoj temi. Dobro. Nakon ovoga što nam dolazi, znači ovdje su jasni dokazi spomenuti, znači kuranski ajet ovdje kuranski govori o tome, znači da je bila skupina u Mekki koji su primili islam, a nisu učinili hidžu. I šta se desilo? Desilo se kad je bila bitka na Bedru, da su ih mušici poveli u borbu i bitku. Pa su učestvovali, prinudno su morali učestvovati u bitki. Jedan od klasičnih slučajeva je bio ko? Amidžad poslanika, El Abbas. On je učestvovao na strani mušrika protiv ashaba i poslanika, i zarobljen je bio. I kad je doveden pred poslanika, prema jednom hadisma, spominje i Hakim u svojemu Sedreku, vjerodostojan hadis, pa kada je doveden pred poslanika, zarobljen, on je rekao, kaže, ja sam primio islam, ja sam vjernik. I očekivao da ga poslanik sallallahu alejhi ve sellem oslobodi od toga. A šta mu odgovorio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže: "Amma anta fa dhahiru tebe, kaže, tvoje ponašanje, tvoja vanština bila protiv nas. Ti si došao borio protiv nas. Bio si u redovima mušrika, borio protiv nas. Sad kad si uhvaćen, kad si zarobljen, kažeš ja sam musliman." I šta je vratio ga u Meku i dao ti otkup za njega? Ajet govori o tome, znači, da je bila skupina, znači, koji nisu učinili hidžu. Izrazno razdravljiva. Neko nije učinio hidžu zbog toga da ne ostavlja imetak, kuću, da ne ostavlja porodicu. A poslije, kad je oslobođena Meka, onda je prestala hidža koja važi i vrijednost te hidže iz Meke u Medinu. Dobro. Pa kaže ovdje u nastavku, kaže ovdje šejh Salih Usajmi u komentaru, kaže aqbaha minhu men yaqiru kaže la madhi dinihim, kaže spominje ovaj šart što sam malo prije spomenuo, da onaj ko živi u muslimanskoj sredini da ima mogućnost da govori o neispravnosti vjere mušika kjafira u tom mjestu gdje živi. A kaže, problem, kaže, desi, kaže, kad se desi obrnuto, ne samo kaže da ne može reći da njihova vjera nije ispravna, da su na batilu, da su na kufru i da ne smije o tome govoriti, nego potvrđuje suprotno. To danas ima prisutno na zapadu, određenih skupina muslimana, da bi ostalo, da bi mogli lijepo da živi, da ih neko ne dira. Pa kaže, još gori od toga šta, kaže, meni uqirru ala medhidini, kaže, ko u stvari potvrđuje i hvali njihovu vjeru. Hvali vjeru
nevjerničke države, zemlju u kojoj on živi. Wasanaylej, znači hvali iz raznoraznih uglova, da su oni vjernici, da su na hajru i tako dalje. I da će svima, kako to kod nas poznato, da će svačija vjera koristiti mu na hajru, ako vjeruju u sudnji dan i u Boga i tako dalje. Da je vjera ima i zajedničke stvari. Samo to su različiti putevi, na koji način, putevi različiti koji vode do Boga i tome slično. Kaže, vada belanu adimun ša'a fil a'asar mutahira. Kaže, ovo je veliki belaj, veliki musibet koji se proširio u zadnjim vremenima. Galaba al-halaq džahl bihi, kaže, i prevladilo, kaže, veliko džahl kod ljudi. Ovdje, znači, kad kažem, zašto džahl? Znači, zato što je to kod mnogih muslimana, znači, ne radi to rad toga da bi se oni, da bi se, ovaj, kako kažemo mi, jel, ovaj, neki vrsto podmičivanja, duhovnog podmičivanja tih mjesta, nego radi spoga što je to, što su ubijeđeni u to, to je vrsta džehla, ubijeđeni u to da je to u redu, da je to tako, da to da ima smetnje u tome, da je otvar pravo ispravno poimanje islama i jest tako. Zato on kaže, vakun minha ala hadarin vahfad dina, kaže, budi, kaže, čuvaj se toga i čuvaj svoju vjeru od takvog poimanja. A kaže, ajetu kojem došao, lem tekun ardullahi vasijaten fetuhađiru fiha, zar nije Allahova zemlja široka, prostrana, pa da učiniš iđu. Ovdje znači, došla, kaže, prijetnja da onaj ko ne ostavi takvu zemlju koju ne može da ispoljava islam. A nemojte misliti da je to daleko, znači, dešava se s vremena na vrijeme, s mjesta u mjestu, dešava se ovakva situacija. Dovoljan primjer toga, vi znate dobro, da Osmanlije Turci, u svojim osvajanjima, kada su došli skoro do Beča i dva puta napadali Beč, da su granice Osmanskog carstva bili od Zadra, Jadran, većina Jadrana bilo u njihovim rukama, od Zadra do Siska, do Zagreba, gore dio Mađarske i tamo Rumunija komplet i tako dalje. Sve to bilo u rukama Osmanlija. I onda, kako su počeli da gubi, da gube teritorije vremenom, i to znalo, po stotinu i više godina su ta mjesta bila u rukama muslimana i domaće stanovništvo su primili islam. I kako su gubili te teritorije, vraćali su, uglavnom Bosna je bila taj, ona krajina, onaj špico, onda to je bilo mjesto gdje se zaustavili, to, gdje se Osmanska država zaustavila, odnosno Bošnjaci su je držali i zadržavali, što se tiče Osmanske države, davno je pala. I, znači, a sva ona mjesta koja su prije toga pala, muslimani koji su ostali tamo u tim mjestima, znači imali su izbora, ili da se vrati u kršćanstvo, ili da se vrati u kršćanstvo, ili da pobjegnu, ako uspiju pobjeći, ostavi metak, to ako uspiju, ili da primi kršćanstvo ili budu ubijeni. Tako da su očistili, znači, stanovništvo, totalno. Ne da ne ima više muslimana u tim mjestima, nego nema mezarova, koji su bili, neko ko živio 100 godina u jednom mjestu, normalno da su ostali tragovi mezari. Nema ni mezari. I zna se za mnoge te gradove da su čisto muslimanski bili gradovi. Poslije toga uopće nema mezare u tom gradu muslimanskom, nema kaburova. To se desilo, znači, ono što je bilo u Hrvatskoj i Mađarskoj, onda poslije tako i u Srbiji. Kako je Srbija uzela autonomiju i vraćala, opet stanovništvo. Uglavnom, svo to stanovništvo, oni koji su uspjeli učiniti hidžu, ovdje je reč o hidži, znači, koji je htio da sačuva svoju vjeru, činio hidžu. Pa su, ako su uspjeli šta prodati prije toga, prodaje, ako ne prodaje, samo da glavu sačuva. I onda se to stanovništvo vraćalo u Bosnu. Dolaz do Bosne. Tako da ima u Bosni raznorazni prezimena. Kad dođe neko prezime, nema ić, to znaš da je nešto od ovi što su učinili hiđu bježali ovamo. Znači, i tako se to sam nešto sakupljalo u Bosni, raznoraznim mjestima. A onaj centralni dio Bosne, otprilike tamo Zenica, Tuzla, Sarajevo, taj centralni dio, to je ono osnovno stanovništvo bosansko koje uglavnom se nije toliko ni kretalo, mada su mogli doći u drugi njihovo mjesto. To je stanovništvo ono koje se nije kretalo, koje je ostalo onaj, kako kaže, što sad utvrdiše da je to ilijsko porijekla, ne slavinskog ili slovenskog. Ovo ima veze sa hidžom, ovaj govor. Zašto ima veze sa hidžom? Zato što, znači, onaj koji je htio da sačuva svoju vjeru, mora učiniti hidžu. Znači, mora učiniti hidžu ili sad na bilo kojem drugom mjestu, na dunjalku, ako nemuslimani, kafiri, raznorazne vrste, osvoje neko mjesto i ostanu tu muslimani da žive. I ako ne mogu ispoljavati tu vjeru, ne daju im da žive, ne daju im da imaju džamije, ili ako imaju da džamije, ne da uči ezan, i ako uči ezan, ograničava kako će, na koji način da obavlja ibadet i koju vrstu žrtve zbog toga što im se da uopće da klanjaju i tako dalje, to znači, i u stvari, on ti odredi kakav ćeš biti musliman, koliki musliman, u takvim uslovima muslimani, znači, oni koji su čak i u vjeri, znači, njima je pritisak, moraju se mijenjati, a šta sa njihovom djecom koji odrastu u takvoj sredini? Znači, bolje da učine hidžu, da idu u mjesto, u sredinu gdje može da ispoljava svoju vjeru, jer muslimani nisu vezani za zemlju. Za zemlju, niti je bitna zemlja, niti da mora, i što kažu ovi naši, jel, ovaj, Bosanci su nastali od bosanske zemlje, jel tako?
i tako te stvari slušamo ovaj, na hudbama i slične gluposti. In ardi vasiatun fa iyyaya fa'budun, zaista je moja zemlja prostrana i samo mene obožavajte. Znači, nađi mjesto na dunjaluku, idi i živi tamo, a obožavaj Allaha dželešanu. Dobro. I ovdje još što imamo završiti, ovdje znači da hidža traje do sudnjih dana kao što je došlo, da, kao što spominje od Imam Delvehab, a to u stvari govori ovaj zadnji, ovaj hadis koji je ovdje na kraju naveo, a to je u hadisu došlo da ne prestaje hidža dok ne prestane teuba, teuba ne prestaje dok sunce ne izađe sa zapada, a to kad nastupi sudnji dan. Nakon ovoga govori Muhammed Delvehab, govori šta se dešavalo u Medini, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem učinio hidžu u Medinu. Koliko ima vremena? 10 minuta, hajde uzeti. Felema kaže istakarre, kaže na film bil Medineti, umire fiha bi bekijeti šera'a il islam. Kaže, kada je preselio i otišao u Medinu, naređeno mu je, naređeno su ostali propis vjeri, odnosno obilježe vjeri. Misli, prije toga, znači prvo namaz naređen, a poslije toga misli, kaže zekat, wasaum post, wal hađ, wal edan, znači zekat, post, hađ, ezan, znači da se javno obznanjuje da je to sredina muslimanska, da tu živi muslimani. Vol džihad, borba na Allahom putu, vol amr bil maruf, naređivanje dobra, vol nehy anil munker, zabranjivanje munkera, harama, vol gajre dhalike min šera'i il islam. I druge stvari, kaže, od propisa, obilježja, vjeri islama. Ehada lahada ašre sinin, vol bade hatufije. I kaže, ovo je trajalo, kaže, 10 godina. I nakon toga je preselio. Salavatullahi wasalamuhu alihi. I neka je salavat selam na njega, kaže, vodinuhu baqin. I njegova vjera još uvijek traje. I traje do sudnjeg dana. Znači, vjera Muhammeda sallallahu alihi wasalam, i zaista je to od nevjerojatnih velikih čuda, od ibreta, da islam traje do dan danas, i da je jak, i da je snažan, i da bude periode kada je slabiji, kada, ali nikad ne iščezne potpuno i nikad, znači, ne nestane, da bude, da nigdje na dunjalku nema onih koji praktikuju i ispoljavaju islam. Nema sumnje da je veliki kriza, veliki udar bio za vrijeme kolonijalnih osvajanja i prva dva svjetska rata, da je to bila velika kriza muslimanski svijet i da je to preživljeno. Da je to preživljeno i da je zadnjih nekoliko desetina godina islam u jakom, velikom, snažnom buđenju. Kao što zapadnjaci to kažu, fino, budi se medvjed sa istoka. Jak i snažan. Ili kao što kaže ovdje u komentar šejh Salih Sajmi, kaže Resulullah kaže, dostavio poslanstvo, uaddal emane, izvršio emanet od Allaha dželešanuhu, uanesahal umme, i posavjetio umet, odnosno pojasnio propise vjeri. Kaže, la hajre illa delal umme alihi, nema dobra, a da nije ukazao umetu na njega. Uala šerra la hadar anhu, a kaže, nema, kaže, zla, neispravnog, neispravni munkera, a da nije upozorio na njega, poslanik sallallahu alaihi ve sellem. Kaže, vatevhidu min džumleti ma yuhibbuhu Allah. Onda pojašnjava ovdje, kaže, nakon što je spomenuo ovdje, da je poslanik sam, znači, ukazao na dobro, a najveći dobara je, kaže, tevhid, u koji je pozivao. I sve ono s čime je lašano zadovoljan i što voli, a to su od propisa, detalja propisa vjeri. Najviše na što je pozorio, kaže, to je širk. To je prije, malo prije, to smo čitali kada je spominjao. Znači, ovdje je vrlo bitna stvar ovdje, znači, a to je ono što se provlači kroz tri načela, a to je jedna od najbitnijih stvari koje musliman treba da utufi sebi u glavu, da zna da je najbitnija stvar za koju je došao islam, a to je ispoljavanje tevhida. I kad se on ispravno ispoljava, onda ostali ruknovi ili vađibi vjeri, oni dolazi na svoje mjesto. Međutim, kada dođe problem sa strane tevhida, razumijevanja tevhida, onda ostali prekršaji se dešavaju sami od sebe. Neminovno se moraju napraviti određene devijacije, kada ima propis sa strane akide, da se dešavaju devijacije u ostalim stvarima. Znači, kada se otvori vrata prema širku, na što je najviše upozoreno, sa čime je došao da upozori Muhammed sallallahu alejhi ve sellem.
Dobro. Kaže nasak u hada dinuhu la hajre illa dela ume alehi, kaže ovo je, ovo je vjera, ovo je njegova vjera, ovo što je pojašnjeno ovdje, znači ti temelj vjeri u što je pozivao, kaže nema la hajre illa dela ume alehi, nema, to smo već malo prije spomenuli, nema, kaže hajra da nije, da nije ukazao umetu na taj hajr, vala šera la hadra anhu, kaže nije bilo zla da nije upozorio na njeg, vala hajru ladi dela alehi tauhid. Kaže, a hajr na koji je ukazao, učitam tekst njegov, znači taj tekst se ponavlja, znači prije to nešto slično tome bilo, kaže, hajr na koji je ukazao, znači, kaže, najbitniji hajr, kaže, at-tauhid, monoteizam, wa jamiu ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu, i kaže sve ono što Allah šanu vodi, sa čime je zadovoljan, što je naredio. Wa sharru ladhi hadhara anhu, a zlo na koje je upozorio, je širk, vođemiju ma jekrehu Allahu wa jebah, kaže, iš, ono na što upozorio je širk i sve ono što Allah šanu mrzi i sa čime nije zadovoljan, što odbija. Opet naglašava, znači, sa ove strane dolazi, znači, taj bitnost ove, ova tri načela, što, što rezimira na, jednom, na jedan jednostavan način, školski način, znači nešto ko može razumjeti i, i neobrazovana osoba i obrazovana osoba, a gdje ti, gdje ti pravi rezime toga šta je suština islama. I zato je bitna ova, zato su bitna ova tri načela. I nije slučajno Ahmed Smajlović koji prvi je preveo ova tri načela kod nas u Bosni i tražio da, da svaki, rekao, preporučio, savjetio, svaki imam to uči, prouči i prenese svojim džematijama, a to se desilo 70. godine za vrijeme Titine države. Znači, zbog toga, zašto? Zato što, što u sebi sadrži bitne stvari koje se desa kroz istoriju umet da doživjele poremećaj određenje. Jer mnogi mi koji slušamo predavanje, čitamo knjige, obično skrenemo, čitamo nekim detaljima i bavimo se nekim detaljnim stvarima koji imaju veze s islamom i od islama su, a, a suština se zapostavi, zaboravi zbog kojeg je, sa kojim je došao islam. Ba'athahullahu ila nasi kafe, Allah je džanu poslao poslanika sallallahu alejhi ve sellem svim ljudima, i to je od specifičnosti poslanstva Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, da je poslao svim ljudima, znači na, na zemaljskoj kugli ili na, na, na zemaljskoj plohi, ako hoćete, vaftereda ta'atehu ala džemije thakalein, i obavezao je pokornost Muhameda sallallahu alejhi ve sellem džemije thakalein, i jednima i drugima, znači i džinima i ljudima, el džini vol insi. El džinni vol insi, wa dalilu qala ta'ala, dokaz za to su riječi uzvišeno, kul ja ejuhen nasu, inni rasulullahi ilikum, o ljudi, ja sam vama poslanik, Allahov poslanik, džemijan, svima vama, u suri Al-Araf 158. ajet. Wa akmal Allahu lahu din, kaže Allah šanu se njemu potpunio, odnosno sa njemu potpunio vjeru, wa dalil qawla ta'ala el yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, danas sam vašu vjeru završio i atmamtu alaykum ni'mati, potpunio blagodat prema vama sa vjerom koja je pojašnjena, dostavljena, wa raditu lakum al-islam dina, i zadovoljan sam da islam bude vjera. Nastavit ćemo poslije toga, spominjem da detalje vezane za, za uspostavljanje, za ovo zadnje što je rečeno, da je, da je dovršena, da je dovršeno poslanstvo i da je dostavljeno. Molim Allaha dželle šanuhu da bude dokaz za nas, a ne protiv nas. Nakon namaza ćemo nastaviti drugo predavanje, inšallah.